the European Union is investing with donations 11 million euros for Serbian SMEs in order for them to buy equipment. These are small and micro companies, as the Minister was saying, that will have be able to buy key equipment that they need in order to increase their productivity, to start up a business and to improve their access to market. Evropska unija je obezbedila u vidu donacije 11 miliona evra namenjenih malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme, odnosno, da budem konkretniji, sredstva su namenjena mikro i malim preduzećima i ova sredstva će biti iskorišćena da nabave onu ključnu opremu koja im je neophodna kako bi mogli dalje da se razvijaju, da nabave opremu koja će im pomoći da povećaju svoju produktivnost i da se bolje pozicioniraju na tržištu.